U Tuzli je danas najavljeno obilježavanje 5. juna Svjetskog dana zaštite okoliša putem kojeg se pokušava podići globalna svijest važnosti zaštite okoliša. Ekološki pokret organizacije i udruženja nastoje svako iz svog ugla tokom cijele godine ukazati na važna ekološka zbivanja. Ipak to posebno čine na sam dan obilježavanja nekog od ekoloških datuma. A s tim u vezi mi smo u naš studio jutros pozvali relevantne sagovornike koji mogu govoriti o ovoj temi. Jutros sa nama je Azra Zahirović, predstavnica kompanije EkoŽivot d.o. Tuzla. Azra, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Sad ću podsjetiti da Svjetski dan zaštite okoliša obilježava se svake godine i to upravo na današnji dan 5. juna na godišnjicu održavanja konferencije Ujedinjenih naroda 1972. u Štokholmu posvećene okolišu na kojoj je usvojen program zaštite okoliša Ujedinjenih naroda, a poznato je evo dobro i da kompanija EkoŽivot tokom cijele godine vodi ekološke projekte, a pod sredstvom društveno odgovornih programa za poboljšanje i unapređenje okoliša i života u prirodi, naravno u boljem stanju. Pa evo, EkoŽivot je osnovan 2014. godine, samim timo da se brinemo o našem zdravlju, o ljepotama Bosne i Hercegovine i evo da malo podignemo svijest stanovništva na veći nivo. Uspijevate li u tome? Pa teško. Uspijevamo, evo, trudimo se uz razne projekte koje organizujemo sa raznim udruženjima i raznim privrednim subjektima koji su u sistemu EkoŽivota. Pa ja ću se, evo, osvrnuti na jedno jako lijepe projekte koje već unazad pratimo više godina, naš Family Day koji organizujemo sa Let's Do It timom kao uvertira u ekološke akcije Milion sadnica za jedan dan i Očistimo zemlju za jedan dan. Imamo malu školu ekologije koju također radimo sa Let's Do It timom gdje vršimo edukacije u osnovnim i srednjim školama na Tuzlanskom kantonu. Pa evo, možemo se pohvaliti, ako možemo tako reći, da smo 187 edukativnih jedinstvenih radionica održali prošle godine. Oko 8000 učenika je učestvovalo u tim radionicama. Mi vršimo evo selekciju to razvrstavanja ambalažnog otpada tako što doniramo školama i raznim organizacijama kante i kontejnere za tu selekciju. Da, upravo sam to htjela da podsjetim i da nekako evo prokomentarišete da kroz partnerske odnose sa lokalnom zajednicom, javnim komunalnim preduzećima i sakupljačima koristite postojeću komunalnu infrastrukturu čime se omogući razvoj infrastrukture i otvaranje novih radnih mjesta. EkoŽivot mora imati u 10 kantona potpisane ugovore sa sakupljačima i sa komunalnim preduzećima. Mi ulažimo u infrastrukturu, to je jedan od glavnih ciljeva EkoŽivota, pored podizanja svijesti stanovništva, tako što im doniramo neka manja vozila za odvoz tog ambalažnog otpada, neke manje presice i kante i kontejnere za selekciju otpada. Evo, podsjetili ste na početku ovog razgovora i saradnju sa drugim ekološkim organizacijama, pokretima i društvima. Među tom skupinom su i Let's Do It team, odnosno predstavnici ovog tima. Evo, podsjetili ste na Family Day zajedničku akciju koju realizujete. Tu su i mnogobrojne njihove akcije, ali evo sve se nekako to u koordinaciji realizuje. Moramo podsjetiti na nešto što su radili tokom pandemije koronavirusa, zaista jedan lijep projekat, akcija Eko Heroj. Ili tako? Jeste, to je unazad već duži period godina Eko Heroja stvaramo, male te Eko Heroje. Mogu reći samo da vidjeli smo sada da nas ova pandemija možemo doprijeti do svijesti, ali nažalost za ekologiju nemamo. Često nemamo. Da. Evo, u našem uvodnom, odnosno ja sam samom uvodu napravila nekako podsjećanje da će danas u našem gradu biti obilježen upravo ovaj datum. S tim u vezi mislila sam i na dešavanja koja se odnose na dodjelu nagrada za literarne radove koji su upravo imali zadatak da djeca napišu nešto kada je u pitanju priroda, zaštita prirode, zaštita okoline. Pa će to danas biti realizovano. Vaš komentar
komentar na to koliko je važno da djeca sama budu uključena u startu nekako od malih nogu, ako tako narodski možemo reći, da se ponašaju odgovorno prema svom okruženju i prirodi? Mi imamo lijepa iskustva sa djecom. Evo, vršimo i edukacije, ekološke edukacije u obdaništima i možemo reći da su puno bolji da prenose to svoje te ekološke neke edukacije koje mi im radimo i na roditelje i na stariju braću i sestre. Pa vjerovatno ćemo postići nešto da doprijemo do svijesti male djece što će i ostati za naredne godine i naredni period. Nekako tokom cijele godine organizujete brojne projekte, pa svako malo evo imamo priliku podsjetiti na neke od njih, ali evo da se malo osvrnemo kako je to bilo tokom prošle i evo koliko ste uspjeli uraditi prije početka pandemije, kako ste uspjeli realizovati i prevazići ovaj period. Pa evo, imamo neke stalne, te naše standardne projekte koje smo već spomenuli, Family Day i ekipu Let's Do It tima. Zajedno za čiste vode Bosne i Hercegovine također je projekat koji traje niz godina sa kompanijom Bingo Henkel i Ronilačkim klubom Bosna. Želimo da očistimo i naše rijeke i jezera, pa samim tim ovom prilikom evo pozivamo i građane da kupuju Persil, Silan i Bref proizvode u Bingovim marketima, tako će doprinijeti svom direktnom uključenju u ovaj projekat. Šta je ono što slijedi u nastavku, što ćete planirati, realizovati? Da li su to projekti koji ste već započeli, koji prenosite iz godine u godinu ili pak nešto ima novo? Da, imamo mnogo novih projekata, ali evo ova nas je pandemija malo vratila, ne malo, nego malo više vratila, par koraka unazad. Ali evo nastojat ćemo da to nadoknadimo vrijeme i da sad se startujemo mnogo brže. Danas otvaramo reciklažno dvorište u Zenci. To je jedan projekat uvođenje sistema za posebne kategorije ambalažnim otpadom. Na nivou je 5 opština i grad Zenca, opština Busovača, Žepče, Travnik i Vitez. Ovdje se radi o sortiranju ambalažnog otpada gdje ćemo uvesti za drvo i za medicinski otpad. Pa evo, nadamo se da će ovaj projekat istrajati koji je od 2018. godine. Pa nadamo se da će i u budućnosti ovaj projekat da oživi i da traje. Što mogu kratko samo još podsjetiti jeste da i mi imamo jednu lijepu zajedničku saradnju, bar kada je u pitanju odlaganje i selektovanje otpada. Mi smo pripremili dosta toga što možemo reciklirati, naravno zahvaljujući vama. U pitanju je papir. Pa jeste, papir je evo kao broj jedan što se tiče reciklaže i znamo da ga možemo više puta reciklirati i iskoristiti, ali nadamo se evo da ćemo i ostale ambalažne otpade moći primijeniti i kod privrednih subjekata, u firmama, u školama, domaćinstvima i ostalim. I za kraj ovog razgovora da podsjetimo da vaše strateško opredjeljenje, naravno mislim na kompaniju, jeste da se upravljanje ambalažom i ambalažnim otpadom zasniva upravo na iskustvima Evropske unije, što uključuje i sakupljanje, sortiranje, povrat, iskorištenje i recikliranje ambalaže i ambalažnog otpada. Dakle, zaista nešto što vrhunski radite i jako odgovorno. Pa evo, nadamo se da ćemo istrajati u ovom i da ćemo doprijeti do svijesti stanovništva. Hvala vam puno što ste gostovali u našem jutarnjem programu, podsjetili na neke od aktivnosti kada je u pitanju rad kompanije EkoŽivo d.o.o. Tuzla. Znamo da ima dosta još toga, ali to će biti neka prilika i neki drugi povod za gostovanje, za razgovor. Sretno vam dalje, sretno u realizaciji započetih projekata. Hvala vam na pozivu. Gošća jutarnjeg programa bila je Azra Zahirović, predstavnik kompanije EkoŽivo d.o.o. Tuzla.